Sabor koji slavi srpsko jedinstvo najavljen je za 8. jun kao Svesrpski sabor. O značaju ovog sabora razgovaramo sa ministrom energetike i rudarstva Republike Srpske Petrom Đokićem, koji je naš gost ovoga jutra. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na poziv i pozdrav gledaocima. Hajde prvo da kažemo koji je značaj ovog događaja i zbog čega je važno da se ova manifestacija održi. Sabor je od posebnog značaja za srpski narod, istovremeno i za Republiku Srpsku i za Srbiju. I on je nadogradnja naših ukupnih dosadašnjih aktivnosti kojima smo željeli da sačuvamo jedinstvo srpskog naroda, da očuvamo tu snažnu vezu koja je u dugom istorijskom periodu prije ovoga postojala na ovim prostorima, jer poznato je da je srpski narod živeći na prostorima i prije uspostave nekog oblika Jugoslavije ili one prve države Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, bio povezan, imao je snažne veze i političke, možda ne toliko jer nije bila oblikovana država u tom periodu, ali kulturološke, vjerske posebno, gdje su veze bile duboke i one nikada nisu iskidane. I to je jako velika prednost ili karakteristika čitavog prethodnog perioda. U ovom vremenu, nakon raspada Jugoslavije, Srbi nisu mogli da prihvate taj obrazac da se Jugoslavija raspade na takav način, na onim uslovničenim principima na kojima je se ona raspala. I srpski narod se našao u jednom vrlo, kažem, teškom trenutku ili stanju i morao je tražiti nova rješenja. Mi, Srbi koji su živjeli u Bosni i Hercegovini, smo bili odbačeni sa pravom glasa da utičemo na to kako će izgledati Bosna i Hercegovina u budućnosti. Proveden je nelegalni referendum 1. marta 1992. godine i to je bio jasan signal da će dva naroda u Bosni i Hercegovini u budućnosti te države, ako ona bude tako zaživjela, donositi uvijek odluke u svom interesu, zanemarujući interese Srba koji su činili ogroman broj stanovništva i živjeli na ogromnom prostoru, čak daleko više od 50% teritorije Bosne i Hercegovine. Na tim prostorima su živjeli Srbi i bili vlasnici, kako narod kaže, grunta. Dakle, to nas je sve skupa i tada osvijestilo da shvatimo u kakvom okruženju živimo i čemu treba da težimo. Uspostavljena je Republika Srpska. Teškom borbom, junačkom, hrabrom borbom je ona odbranjena u periodu rata. I kao produkt te politike koja je bila i u tom periodu, Republika Srpska se nametnula i stvorila kao realnost i ona je potvrđena i mirovnim sporazumom i to je bio preduslov okončanja rata da bude priznata i Republika Srpska kao republika. I od tada kreće jedan novi period našeg života i našeg razvoja i naših odnosa sa Srbijom koja je ostala, da kažem, u formalnom smislu u sastavu druge države. Tada je bila još Jugoslavija, posle zajednica Srbija, Crna Gora. Mi smo naravno uvijek težili ka tome da očuvamo to jedinstvo i sačuvali smo ga. I ja sam veoma ponosan na činjenicu da smo to uspjeli zajedno, da su sve političke generacije i one u Srbiji od onih prije rata, 90. godina, sve do sada bile tom pitanju posvećene, kao i naše političke generacije koje su ovdje prošle kroz život Republike Srpske za ovih njenih 30 godina. Svi smo željeli da očuvamo to jedinstvo i uvijek smo željeli da ga unapređujemo. I stalno smo osmišljavali nove načine. Jedan od njih je bio i uspostava i sporazum o specijalnim paralelnim vezama, na što nam je i sam Dejtonski sporazum dao mogućnost. Tako da smo u okviru toga čuvali to nacionalno jedinstvo i vi danas osjetite to kod ljudi, naprosto ljudi žive osjećaj da smo mi jedan narod, da smo mi jedan kulturološki prostor, da smo mi jedan prostor na kome je zasnovan život toga naroda koji je nedjeljiv u tom smislu da se odvajamo jedni od drugih, mi smo u stvari jedan narod. Da vas pitamo... Ja sam uvijek govorio i danas kažem da je za nas rijeka Drina samo rijeka. Ona koja ne odvaja, već spaja. Koja spaja, naravno, taj narod. I zato je kažem, kad kažem rijeka, to znači ne prihvatamo to da je formalna granica prepreka da mi sarađujemo i živimo jednim normalnim životom jednog naroda. Dobro da ste pomenuli te specijalne veze, odnosno taj sporazum o specijalnim odnosima između Srbije i Republike Srpske. Sad je najavljena i zajednička sjednica. Ne samo to, Aleksandar Vučić, predsjednik Srbije, najavio da će i ministarstva potpisati dodatne sporazume o saradnji. Možemo li reći da je to sad nadogradnja tog postojećeg sporazuma o specijalnim vezama i zapravo šta bi to značilo da nam nekako podobnije objasnite?
Da, mi ćemo u okviru tog novog, da kažem, nove faze našeg odnosa, koga dalje unapređujemo i razvijamo, imati i ove neposredne oblike saradnje na funkcionalnom principu, znači oblast po oblast. Oblast to bi narod rekao konkretne stvari. Konkretne stvari, oblast energetike i rudarstva. Ja sam juče imao, istina, to nije baš bio formalan sastanak, ali imao sam sastanak i sa ministricom gospođom Dubravkom Đedović-Danović na temu upravo priprema koje ćemo imati mi kao dva resorna ministarstva i sve ono što čini strukturu našeg i njihovog ministarstva. Dakle, ovdje se radi o velikom sistemu odnosa koje mi imamo, kao što je oblast elektroenergetike, oblast rudarstva, oblast naftne privrede, pa onda i samo zakonodavnu aktivnost uređenja u formalno-pravnom smislu naših odnosa. I dogovorili smo konkretan, da kažem, način rada koji ćemo već imati sutra u popodnevnim satima, a onda u subotu će biti zajednička sjednica vlada koja će vjerojatno verifikovati ili će još ići dalje. Za mene je od velike važnosti da takav način rada. Mi smo u okviru dosadašnje saradnje upravo evo između našeg ministarstva energetike i rudarstva Republike Srpske, isto tako ministarstvo energetike i rudarstva Srbije, imali već konkretnu saradnju u ranijem periodu kad su bili neki drugi ministri i to je sada samo nastavak te saradnje. Kao produkt te prethodne saradnje mi imamo i zajedničke projekte. Jedan od njih je izgradnja hidroelektrane Bug Bijela i pored nje je plan da se izgrade još dvije hidroelektrane. To je konkretan oblik saradnje između naših dviju elektroprivreda koji su produkt ukupnih takvih odnosa koje smo gradili. I nastavit ćemo dalje. Mi s ovim želimo jednu jako, jako poruku da pošaljemo da mi u stvari želimo da živimo u jedinstvu Srba. I ne sporimo da u jedinstvu žive i drugi narodi. Mi se nikad nismo opirali ideji da Hrvati sarađuju sa Hrvatima, da imaju svoju maticu koja je Zagreb. I vi vidite da to nikom ne smeta što Hrvati iz Bosne i Hercegovine svake godine izlaze na izbore ovdje, glasaju na način kako glasuju Hrvati. A boga mi, kad su u zakonskom problemu u Hrvatskoj, onda rado dođu u Bosnu i Hercegovinu. Vrlo često dolaze, tako je, u Bosnu i Hercegovinu, posebno u Hercegovinu, tamo gdje je glavnina hrvatskog naroda za koji je njima, da kažem, u simboličnom smislu. Čini se i to nikom više ne smeta. I to nikom ne smeta. Mi, Srbi, nikada to nismo sporili. Jesmo nekad isticali to kao primjer kada nas kritikuju što mi sarađujemo sa Srbijom. Drugo, ili treći oblik saradnje je saradnja između Bošnjaka u Bosni i Hercegovini, Bošnjaka u Srbiji, posebno u području Sandžaka, pa možemo govoriti o dijelovima, sjevernim dijelovima Crne Gore. To je u stvari jedan narod i prirodno je da budu povezani, prirodno je da sarađuju. Ali naravno mi u tom smislu imamo jedan potpuno drugačiji uređeni odnos i on je u formalnom smislu drugačiji nego što su odnosi drugih i mi taj formalni status želimo sačuvati, zaštititi. Jer još jedno samo posjetimo, ta poruka iz marta, 1. marta 1992. godine, ja mislim da ona osvijestila tada sve. Šta bi se nama dešavalo u budućnosti ako ne bi gajili ideju jedinstva našeg naroda? Da smo prihvatili to što se od nas konstantno traži. To traže ljudi sa zapada koji ne razumiju Balkan, ne razumiju balkanskog čovjeka. A jeste sigurni da ne razumiju? Ili prosto znaju ne žele mnogo, da razumiju? Znaju oni mnogo, ali ne žele da razumiju. Bolje da kažem tako, ne žele da razumiju. Odbacuju te činjenice. Mi da smo prihvatili tu politiku i stalno Bošnjaci traže od nas da se potpuno od Bosne i Hercegovine odvoji Beograd, da se neka veza sa Beogradom, da se potpuno odvoji veza sa Zagrebom. Kao da to nisu susjedne države. I kao da mi nemamo tu, da kažem, stogodišnju, možemo govoriti 1000 godina, neke tradicije, veze i načine kako se razvio život našeg naroda i naših naroda koji ovdje žive. Završite. Nekako želim da vam postavim neko pitanje, ali shvatam u kom smjeru ide vaš odgovor, ali ono što je važno, vraćate se na te događaje iz 91. 92. Tad dobro se sjećam, bio sam dječak, tad su čitavi autobusi u nekoj euforiji prolazili kroz čitavu Bosnu i Hercegovini s onim famoznim zavezanim zastavama gdje srpske zastave nije bilo. Upravo to je jedna od činjenica koja je sve nas osvijestila. Ako smo do tada nešto vjerovali da je moguće, tada smo shvatili šta više nije moguće i čemu se moramo prilagoditi ili zbog čega trebamo provesti te neke važne promjene, pa i političke. Ja sam uvjeren, kada bi mi potpuno prekinuli veze, političke veze,
duhovne veze, kada bi prekinuli kulturološke veze, kada bi prekinuli ekonomske veze ili bilo koji oblik saradnje sa Srbijom, sve ono što u nekom širem smislu čini identitet jednog naroda. Ja sam uvjeren da smo postali čvrstu granicu, prekinuli saradnju, da bi identitet Srba na prostoru Bosne i Hercegovine bio bitno narušen i promijenjen trajno. I to bi se desilo u narednih do 50 godina. 50 godina je kratak period, on ovako izgleda dug period. Za naše živote to je jako važna, vrijedno, smjerljiva. Ali protokom vremena shvati se da to sve brzo prođe. Mi bi potpuno izgubili identitet, mi nemamo na to pravo. Ova generacija ljudi u policiji Republike Srpske danas, koju predvodi gospodin Milorad Dodik kao predsjednik Republike i najistaknutiji među nama, nema pravo da bude pasivna na tu činjenicu koja se mogla desiti i može desiti i moramo aktivno da djelujemo. Ova ideja nije prijetnja. Mi nikoga ne želimo uplašiti time što ćemo organizovati Svesrpski sabor. Kažu da je to prst u oko svima. Čemu? Ne znam zbog čega. Neka mi samo objasne čime mi nekoga i na koji način povređujemo takvim jednim činom okupljanja i promocije jedinstva našeg naroda. Naprotiv, to je snažna pretpostavka ili dobar preduslov da se može u Bosni i Hercegovini kreirati drugačiji odnos. Ako ja kažem, sada iznosim svoje mišljenje, da i Bošnjaci sarađuju sa svojim sunarodnicima koji žive na prostoru Srbije i Crne Gore, zašto ne bi mi sarađivali? Mi već imamo takvu saradnju i mi nju samo njegujemo, nadograđujemo je, da naprosto budemo efikasni kao narod, da možemo da i u ovom novom vremenu u kome već živimo, mi smo 24 godine novog vijeka, sve se promijenilo u svijetu u ovom vijeku. Vidite nove brojne društvene pojave, poremećaje, promjene, pa i ratove. Mi moramo biti oprezni, držati se snažno zajedno, ali pri tome to nije prijetnja. Ja mislim da institucije u Bosni i Hercegovini, koje su i zajedničke, one treba sasvim normalno i mogu normalno da funkcionišu ako to budemo željeli. Dakle, sve je stvar volje. Vidjeli smo razne napade na srpski identitet, zanimljivo da ste to pomenuli, od onih koji su u vezi sa našom kulturom, prije svega pismom, ćirilicom, pa onda i mnoge druge pokušaje osporavanja, da kažemo tako, zasluga srpskog naroda u razvijanju čitavog ovog regiona. Vidjeli smo i pratili ovu rezoluciju u Srebrenici. Vidimo, svakodnevno nam dolaze informacije sa područja takozvanog Kosova o njihovim akcijama koje su krajnje nelegalne, od ukidanja dinara kao platnog sredstva, iako zvanično nemaju svoju valutu, a nisu u Evropskoj uniji, pa to ni euro ne može da bude. Čitav tih niz stvari, čini mi se da nas sve polako budi, da ona iskonska samo sloga Srbina spasava mora napokon da dođe na red. Da, upravo to je formula budućeg života koju mi treba da imamo u vidu uvijek, da ona bude dio naše svijesti, da tako obrazujemo i za život pripremamo i nove mlade generacije, da učimo ljude da poštuju mir, da teže izgradnje stabilnosti. Ali da biste vi gradili stabilnost, uređivali odnose, onda morate imati razumijevanje i poštovanje. Mislim da je Republika Srpska, da su Srbi pokazali izuzetno veliko poštovanje prema pripadnicima drugih naroda i da nam život sa pripadnicima drugih naroda nikada nije bio smetnja. U krajnjem slučaju, mi samo tražimo da se poštuje ono što je odraz i međunarodnog prava, međunarodnih, što je nastalo kao produkt uspostave međunarodnih odnosa, kako u nekom ranijem istorijskom periodu, tako i sada. Konkretno vi pominjete Kosovo i Metohiju. Tamo se rezolucija 1244 kao međunarodni pravni akt ne poštuje. Ona se potpuno odbacila, ona je zamijenjena nekakvim briselskim sporazumom, koji isto tako nikada nije realizovan. Kod nas se stalno teži ka tome da odbacimo Dejtonski mirovni sporazum. Pokušava se praviti neka nova opcija, neka nova verzija nekog drugog sporazuma sa kojim bi mi trebali, oko koga bi se mi kao u budućnosti trebali da okupimo. Sada nam Evropa, Evropska unija nameće tako rigorozne uslove u pogledu ispunjenja obaveza za pristup Evropskoj uniji. To su uslovi koji su vrlo teški, prekomplikovani i drugo, oni u stvari u velikoj mjeri idu ka ovom cilju koga sam ranije pomenuo, šta bi se nama desilo da nismo bili oprezni, da nismo danas oprezni. Dakle, mi moramo biti svjesni da se ne smijemo prodati,
da nema pravo ni ova generacija, ni one sljedeće da prodaje identitet svoga naroda za bilo koju novčanu vrijednost ili bilo koju lagodnost koju bi samo trenutno mogli da osjete. Dugoročno bi je izgubili i ne bi je nikada više mogli steći. Rekli ste već i ministarstvo u vladi Republike Srpske, na čijem ste čelu, a i ekvivalent ministarstva iz vlade Srbije. Imali ste već razgovore, vjerujem da to je onako intenzivno. Najavljena je sjednica vlade, najavljeno su i potpisivanje zanimljivih sporazuma. Vidimo i jučerašnja informacija o izvozu energenata u Rusiju. Većina zemalja Evropske unije traži da se dosta poveća ta cijena energenata, pa je čak reagovao i ministar spoljnih poslova Mađarske, nazivajući to potpunim nonsensom. Pa interesuje me vaše mišljenje u tom smislu i da li ćemo mi moći da zaštitimo na taj način svoje energente i da imamo dovoljno i za naše potrebe? Pa mi ćemo svakako kroz tu saradnju nastojati da i ovu energetsku oblast unapređujemo jačanjem te saradnje koja već postoji. Mi već imamo sa Srbijom jako kvalitetnu razmjenu. Imamo i od ranije potpisane sporazume, ne samo sa Srbijom, nego i sa susjednim državama, i s Hrvatskom i Crnom Gorom, oko regulisanja transfera, odnosno tranzita električne energije putem sistema koji su za vrijeme Jugoslavije, one prethodne, izgrađeni. Također, mi trgujemo, koristeći njihovu berzu ili svu zajedničku berzu, sa električnom energijom, snabdivamo se gasom putem gasnog sistema koji prolazi kroz Srbiju i nesmetano dolazi u Bosnu i Hercegovinu. Srbija tu nikada nije pravila probleme. Naravno, nije pravila probleme ni Rusija. Rusija je država koja evo danas svi je napadaju ovdje u Bosni i Hercegovini, žele da je uvedu sankcije, neće da govore koliko je Bosna i Hercegovina ili Federacija Bosne i Hercegovine dužna za ruski gas Ruskoj federaciji. On to nikada ne traže da se danas plati. Uh-huh. Samo se svake godine dostavlja. A koliko je dužo? Pa ja ne znam, mislim, procenje su, govori se o različnim vrijednostima, ali ja mislim da je to nekdo oko 50 miliona maraka duga. Prilike, možda nešto manje ili više. Nemam pristup tim podacima. To je nekada davno iznesen jedan podatak. Da li je među vremenu došlo do regulacije tog odnosa, da li je nešto plaćeno ili nije. Ali ta zemlja ne vrši pritisak, nego ona dalje isporučuje gas. Bosna i Hercegovina, Federacija Bosne i Hercegovine koristi negdje oko 250 miliona metara kubnih gasa, Republika Srpska negdje oko 53 miliona. To su ogromna nesrazmjer. Dakle, Federacija Bosne i Hercegovine i sam njen gasni sistem počiva na gasu koji dolazi iz Rusije, koji je izuzetno niske cijene. Zamislite da ga sad trebaju plaćati po daleko većim cijenama, kao što se inače teži da to uradimo. I ovo što radi sada Europa, ograničavajući tu saradnju, to je licimjerna politika. Nije možda javnost toliko poznato da je Francuska u prošloj godini bila najveći kupac ruskog gasa. U prošloj godini, Francuska. Da su i druge evropske države kupovali ruski gas i u ovoj i u prethodnoj godini. Bez obzira na sve to, naravno u manjim količinama su ostale države to kupovali, ali ga još uvijek kupuju. I oni imaju tendenciju da već negdje 2027. godine potpuno prekinu vezu, odnosno ovisno, zavisnost od ruskog gasa. Mogu pokušati, mogu raditi na tome. Rusija će očito naći druge kanale saradnje i izvoza svojih energenata na druga tržišta. Nama ne bi bio interes da prekinemo tu saradnju, jer ona nam u ekonomskom smislu znači mnogo. Pretpostavljam ni da uvedemo te sankcije. I mi te sankcije kada bi uveli, mi bi samo narušili taj odnos. Ali očekujete li da će doći do većeg pritiska na rukovodstvo Republike Srpske da da svoj pristanak na uvođenje sankcija Ruskoj federaciji? Pritisak na rukovodstvo Republike stalan po tom pitanju i mislim da ne prođe ni jedan sastanak na kog, da kažem, višeg nivoa kada se nađu tu neki evropski predstavnici, a da se ljudi iz rukovodstva Republike, prije svega predsjednik Republike, pa onda drugi, ne podsjećaju na tu činjenicu da mi nismo uveli sankcije. Oni sada idu sa pitanjem, pa kada ćete to da uraditi? Dakle, malte ne, kao to je gotova stvar, šta čekate? Šta time svijet dobija? Da li je uopšte moguć jedan stabilan svijet, evropski svijet, evropski odnosi bez saradnje i sa Rusijom? Bez saradnje i sa Rusijom. Kakvu tu poruku mi šaljemo za buduće vrijeme? Kome mi to šaljemo poruku? Koju? Nema nekih izmišljenih iracijalnih građana, nego postoje stvarni ljudi koji žive tu svoje živote. Kada odete u evropske države i razgovarate sa njihovim građanima, imate potpuno drugi stav, drugo mišljenje. I u Njemačkoj, i u Austriji, i u mnogim drugim državama ljudi misle drugačije. Niko ne podržava rat. Niko nije za rat. I svi osuđuju rat. Nije važno ni koga je počeo, ni koji se teritorijom danas
dešava. Ali ovu politiku koja nanosi štetu svima osuđuju, politiku prekida saradnje sa državom koja je moćna, koja je velika po prostranstvu, skoro najveća. I po resursima. Po resursima koji su ogromni i još uvijek nepotrošivi resursi za jedan dugi vremenski period u budućnosti. Neko želi da prekine saradnje sa državom koja je stvarala ovaj međunarodni poredak na najvećoj mogućoj žrtvi. Preko oko 23 miliona stanovnika je žrtvovala Rusija ili Sovjetski savez sa svojim državama za stvaranje novog međunarodnog poredka kojim je poražen fašizam, uništeno to najveće zlo civilizacije. Kako vi možete zaboraviti važnost te države? Kako možete u kulturološkom smislu zanemariti Dostojevskog, Tolstoja, taj uticaj koji je nemjerljiv. Taj uticaj koji u kulturološkom smislu doprinio razvoju planete. Sigurno. Mi znamo šta kulturni život znači za svaki narod, za svaku zajednicu. I oni su sve to, jednostavno sada to brišu iz udžbenika, smatraju to više nije vrijedno. Važno je da smo i ovim geopolitičkim temama govorili kako bi podobnije shvatili sam kontekst značaja jedinstva srpskog naroda baš u današnjem vremenu. Mi na tome treba i dalje da radimo. Ja lično sam veoma zahvalan naporu koga čini predsjednik Aleksandar Vučić svagdje, brinući o srpskom narodu, težeći da pomogne u svakoj situaciji. Pa evo i sada kod ove nesretne rezolucije, koliko je napora činio da razgovara sa brojnim državama i on i gospodin Dačić kao ministar spoljnih poslova u to vrijeme, i naše rukovodstvo odavde, i gospodin Dodik, gospođa Cvijanović, svi su činili, pa i mi na nekim drugim nivoima gdje smo imali priliku, smo nešto o tome govorili, mlađe mnogo od njih. Ali to sve doprinijelo jačanju tog osjećaja koliko je važno da smo zajedno. Zamislite da je Srbija okrenula glavu i rekla dobro, to je tamo neko pitanje u Bosni i Hercegovini, neka oni to rješavaju, kako će ga riješiti, to neka bude njihova stvar. Možda bi sve dobilo jedan potpuno drugi kontekst. Zato mi u tom smislu trebamo biti razumni, biti mudri, ali istovremeno truditi se na sve moguće načine. Njih ima još jako mnogo da se u ovom prostoru čuva stabilnost. Ja mislim da je sabor, Svesrpski sabor, poziv na mir, na saradnju, na održavanje stabilnosti, na unapređenje odnosa koji će činiti bogati život svakom čovjeku, ne samo Srbinu i ne samo Srbima, jer mi živimo i sa pripadnicima drugih naroda i ovdje i oni u Srbiji. I jako sam ponosan na tu činjenicu što imamo toliki nivo tolerancije i što ne postoji mržnja. Na predstojećoj sjednici, znamo, neki zaključci će se odnositi na konkretnu saradnju ministarstava, to smo nekoliko puta apostrofirali, a što još očekujete da bi mogao biti zaključak od te zajedničke sjednice dvije vlade? Pa vidjet ćemo, to je samo, kažem, definisanje jasnih obaveza koje će svaki subjekt koji čini, da kažem, taj koji će činiti taj novi odnos koji ćemo promovisati već u subotu, činiti. Dakle, svako od nas ima neku dodatnu vrstu nove odgovornosti da u svojim oblastima unapređujemo tu saradnju i doprinosimo jačanju tog jedinstva, ali istovremeno doprinosimo jačanju rastu, opštem napretku i razvoju. U ovom času sigurno ni tamo se neće svaki detalj isticati jer on nije neophodan, ali se u osnovi podrazumijeva šta mi to treba u budućnosti da radimo. Mi smo jedan narod, ako znate, kada ste zajedno, kada ste ujedinjeni, onda se osjećate i sigurno. Postoje sada razne poruke koje nama dolaze, razne prijetnje. Ja sam čuo jednog čovjeka koji je rekao u jednom, da kažem, žargonskom stilu, daj da jedno mi krenemo, da mi to kao Srbe ovdje, to je rekao jedan Bošnjak, daj da mi to sa Srbima završimo. Na koji način on to misli da završi? Dakle, ja hoću da kažem samo da mi ne želimo ovim poslati nikakvu prijetnju nikome i to je najvažnija činjenica i to sam shvatio da je i sam Aleksandar Vučić i gospodin Dodik želio da pošalje kao poruku. Da li im koliko drugi žele vjerovati, ne znam, ali ćemo mi dokazati da je ovo sa najboljim namjerama aktivnost koju provodimo zajedno. Mnogo vam hvala što ste posvetili svoje vrijeme za gostovanje u jutarnjem. Hvala vama i prilici da o ovome govorimo. Hvala.